Prema riječima predsjednika organizacionog odbora Danijela Perića, udruženje Tuzlaka osnovano je prije 4 godine i okuplja veliki broj nekadašnjih stanovnika Tuzlanske regije. On je istakao da ovo udruženje ima i human karakter. Iz udruženja napominju da je u završnim pripremama i štampanje monografije o egzodusu tuzlanskih Srba. Cilj je da ovdje Tuzlac sjeti se nekih starih uspomena, prisjeti nekih lijepih događaja, nekad kad su prije živjeli u našem starom zavičaju, a jednostavno i nama je cilj mladima koji evo već ne živimo 27 godina u starom zavičaju da čuvamo naše običaje, našu tradiciju, jednostavno mi moramo to sačuvati. Ove godine imamo tombolu, sav prihod od tombole je namijenjen našim povratnicima sa naše tuzlanske regije. Ukupno imamo 22 nagrade. Profesor Pero Spasović, koji je do ratnih dejstava živio u Tuzli, kaže da rado dolazi na ovo druženje, te da je nekadašnje komšije prepoznao, a neke ne. Neke jesam, a neke nikad ne bi prepoznao, čak ni najbliže, zato što je ta vremenska distanca ipak povelika. Ljudi su se promijenili, pa ja sam se promijenio. Ja ne vjerujem da mnogo njih mene poznaje ovdje, a niti misli da sam Tuzlak uopšte. Pored čuvanja običaja, prevashodna pomoć udruženja Tuzlaka usmjerena je ka povratnicima u rješavanju njihovih imovinsko-pravnih, ali i egzistencijalnih problema, te obnovi vjerskih objekata. Položaj Srba u Požarnici nije na baš dobrom i očekivanom nivou. Ono što se može konstatovati jeste da trenutno sada, u 2019. godini, u Požarničkoj parohiji svega ima 70 domaćinstava i oko 140 ljudi koji žive u veoma teškoj i materijalnoj situaciji. Redovan gost na druženju je i ministar u vladi Srpske, Petar Đokić. Podržavamo rad druženja i ovu aktivnost i vlada Republike Srpske i ranije je bila uvijek partner ovakvim manifestacijama, a u budućnosti znam da će biti i dalje. Mi ćemo pomoći aktivnosti oko izrade i štampanja monografije, također i pripremu i dokumentarnog filma koji će govoriti o stradanju Tuzlaka i to ćemo naravno podržati putem nadležnog ministarstva u vladi. Bila je ovo prilika da se na jedno veče ostave svi problemi današnjice, a Tuzlaci su se veselili u zvuke rodnog kraja. Prije rata u Tuzli je živjelo oko 20.000 Srba, a danas u 3 opštine oko 1.000 ljudi.